Danas je u Inđiji održana druga akcija dobrovoljnog davanja krvi u ovoj godini. Zavod za transfuziju krvi Novi Sad na ovim akcijama intenzivno dugi niz godina sarađuje sa Crvenim krstom Inđija, kaže dr. Vasa Kuliđan, član medicinskog tima zavoda. Mi radimo ne samo u Inđiji, nego i u ostalim mjestima inđijske opštine. Saradnja sa Crvenim krstom zaista je izvanredna organizacija u svim mjestima. Funkcioniše na sasvim jednom zavidnom nivou. Ljudi se odazivaju, akcije protiču u najboljem redu. U Inđiji kao sedištu opštine odziv davalaca i najveći, ističe dr. Kuliđan i dodaje da su akcije organizovane svakog prvog ponedeljka u mesecu, kada je u pitanju Inđija. Do sada su akcije bile organizovane u prostorijama udruženja penzionera, ali su od ove godine premeštene u dom zdravlja u Inđiju, gde će najverovatnije i ostati. Novi stari dom gde smo radili već i ranije dugi niz godina u domu zdravlja, vi to znate, i ljudi koji su davaoci dugogodišnji, da je prvo mjesto bilo ovdje, pa smo se onda dislocirali u udruženja penzionera. Oni koji su krv dali više puta nemaju problem da se odazovu akcijama, ali strah i blaga trema uvek postoji kod onih koji do sada krv nisu dali. I danas je bilo novih davalaca, čak njih 21, saznajemo iz Crvenog krsta Inđija, a dr. Vasa Kuliđan ističe važnost da se akcijama odazovu mladi. Mislim da se zaista bio veliki odziv, na samo jednoj akciji se pojavilo oko 50 učenika koji su dali krv. To je perspektiva, naravno, budućnost davalaštva, ne samo u vašoj sredini, nego i u drugim mjestima gdje mi radimo, i zaista na tome pokušavamo da uradimo sve ono što možemo i što je maksimalno moguće. Upravo srednjoškolci, maturanti srednjih škola su najpogodnija sredina, znači u tim godinama se oni odlučuju kada se odluče, kada krenu, to je samo jedan dobar, zaista dobar početak i jedna za nas garancija da će oni nastaviti u budućnosti i u toku studija i kasnije kada se zaposle i kada krenu sa svojim radnim obavezama. Tako da kažem, zaista smo zadovoljni, dobra je mogućnost zato što su srednje škole u mjestu, u opštini, i mladi se uključuju rame uz rame sa starijim. Kampanja u kojima se apeluje na stanovništvo da budu dobrovoljni davaoci se organizuju povremeno i nisu praktične, kaže dr. Kuliđan, tako da je blagovremeno planiranje akcija efikasnije i sigurnije. Naše aktivnosti su zaista planske i odvijaju se iz godine u godinu po određenom redu, po određenoj šemi. Mi već krajem decembra mjeseca tačno znamo gdje ćemo u toku iduće godine biti 17. septembra, recimo. To je nešto što se ponavlja i što je uhodano. Na 3 ili 4 mjesta dolazimo u svako mjesto koje mi pokrijamo. Pokrijamo 14 opština Južno-Bačkog okruga. Ukupan bilans današnje akcije je 159 lica koja su se odazvala akciji. Od tog broja 128 lica je dalo krv. Što se tiče novih davalaca, kao što smo i pomenuli, bio je 21 novi davalac. U toku ovog mjeseca biće održane akcije u Novom Slankamenu 20. februara u prostorijama osnovne škole od 8 do 10 časova i Starom Slankamenu također 20. februara od 10:30 do 11 časova u prostorijama banje.